U poštanskim sandučićima uplatnice za porez sa ukupnim zaduženjem iz prethodnog perioda kao i prva rata za 2019. godinu već su stigle, s obzirom na to da je krajnji rok za uplatu poreza 14. februar. Uplate se mogu vršiti u bankama, poštama i u trezoru gde nema provizije, a od prvog ovog meseca i elektronskim putem. Da bi to sebi omogućili, moraju doći na šalter 7 opštinske uprave da podnesu zahtev da mi se izda adresa s kojom mogu pristupiti putem interneta i videti ne samo kod nas, nego na nivou cele Srbije svoje stanje na poreskim računima. Plaćanje poreza predstavlja zakonsku obavezu svih građana koji posjeduju nepokretnost, a neplaćanje sa sobom povlači kamatu koja u tom slučaju iznosi 13% na godišnjem nivou. Kako je do isteka roka plaćanja za prvi kvartal ove godine ostalo još 2 dana, pitali smo građane Stare Pazove da li su izmirili svoje dužnosti. Kaže, veži kera i plać porez i sa državom uvijek na dobrom putu. Sad što sam dobila nisam, ali sad ću da platim. Nisam, ali planiram da platim sutra, možda preko sutra. Za one koji iz nekih razloga nisu izmirili svoje obaveze, postoji pogodnost reprogramiranja duga. Postoji zakonska odredba gde postoji mogućnost da ljudi, ukoliko su došli u neku dospelost sa plaćanjem i imaju neki veći dug, da uđu u reprogram za plaćanje duga do 30 mesečnih rata, u zavisnosti od visine duga, sa 50% otpisa kamate. Porez na imovinu se plaća tromesečno u roku od 45 dana od početka tromesečja i to u 4 rate. Prva do 14. februara, druga do 15. maja, treća do 15. avgusta, a posljednja do 15. novembra. Sve potrebne informacije građani Stare Pazove mogu dobiti na šalteru broj 7 u šalter sali opštinske uprave radnim danima od 7.30 do 15 časova.